Pogon čeličana zaničkog ArcelorMittala dobio je okolinsku dozvolu. Izdavanje dozvole za pogon, koji je jedan od najvećih zagađivača u Zenici, hladan je tuž za gradske uprave i nevladin sektor, jer tvrde da Federalno ministarstvo za okoliš nije uvažilo gotovo nijednu njihovu primjedbu. Hoće li biti pokrenut upravni spor? Godinu dana nakon isteka stare okolinske dozvole, ArcelorMittal je za pogon BOF Čeličane dobio novu dozvolu koja će važiti idućih 5 godina. Izdata je 16. novembra, a ovih dana dostavljena je kompaniji i gradskoj upravi. Primili smo okolinsku dozvolu za Čeličanu. Trenutno je na razmatranju od strane našeg stručnog tima, nakon čega ćemo donijeti svoj stav. No lokalna zajednica već ima stav, jer Federalno ministarstvo za okoliš nije uvažilo niti jednu bitnu primjedbu grada i nevladinog sektora. Tipičan primjer smatraju nepoštivanja nižeg nivoa vlasti. Mi smo dali niz primjedbi, većina tih primjedbi, onih bitnih, nije usvojeno i mi smo tražili da ministarstvo ne izdaje okolinsku dozvolu dok ne usaglasi sa gradom Zenica. Zašto Federalno ministarstvo je to uopšte dozvolu? Do januara mjeseca se trebalo da nam BOF Čeličani ugraditi filtere. Šta se dešava? Oni su jednostavno, ne znam po koji način, prevarili opet ovaj narod. ArcelorMittal prema novoj dozvoli ima obavezu da započeti projekt ugradnje filtera u pogonu Čeličana, jednom od najvećih zagađivača, završi tek krajem 2016. godine. Time je ponovo produžena agonija stanovnika Zenice, a posebno mještana naselja koja gravitiraju pogonima ove željezare. Na ovakav način izdati dozvolu kada jedan ključni pogon, kao što je Čeličana, iz kojeg se dnevno emituje preko krova hala ogromne količine prašine, i to naši građani u Tetovu dobro znaju, i dadnemo takvu dozvolu, taj projekat će se opet prolongirati za naredne 2 godine. Mi u Zenici jednostavno ne znamo gdje je spas. Jedino što možemo sada pokrenemo upravni spor, a i gradska uprava isto tako najavila na sastanku koji je održan 3. novembra ove godine, ukoliko se ne usvoje zahtjevi i primjedbe gradske uprave. Upravni spor jeste jedina moguća opcija, jer na rješenje o izdavanju okolinske dozvole nema žalbe. Ubrzo bismo trebali znati da li će upravni spor kao slamka spasa biti pokrenut.